Pratite GM Press. Opštinski odbor Srpske napredne stranke u Gornjem Milanovcu prvi je u Moravičkom okrugu predao odborničku listu pod nazivom Aleksandar Vučić za našu decu. Lista je predata opštinskoj izbornoj komisiji u 23 sata i 5 minuta. Za manje od 10 sati prikupili smo 1579 potpisa, 1470 je potrebno za kandidaturu. Srpska napredna stranka je sa ovim završila prvi korak kandidature za lokalne izbore. Ono što očekujemo svakako na izborima jeste apsolutna podrška naših građana za sve ono što je urađeno u Gornjem Milanovcu, ali prevashodno za budućnost naše dece, rekao je Dejan Kovačević, nosilac liste Srpske napredne stranke u Gornjem Milanovcu, i istakao da je Milanovačka opština u prethodne 4 godine išla krupnim koracima napred i da je jedina garancija da tako bude i u budućnosti ta da Srpska napredna stranka na predstojećim izborima ubedljivo pobedi na svim nivoima. Radovi na izgradnji aneksa sportsko-rekreativnog centra Breza ulaze u završnu fazu. Do sada su urađeni zidarski radovi, postavljene elektrovodovodne instalacije kao i mašinske instalacije. U okviru završnih radova biće postavljeni podovi, keramika i krečenje. Vrednost radova na izgradnji aneksa od 700 kvadrata je 38 miliona dinara, koji su obezbeđeni iz fondova Evropske unije kroz projekat IPAT 2015. Iako je objavljeno da je prvi slučaj koronavirusa zabeležen u Srbiji, u Gornjem Milanovcu je situacija trenutno stabilna jer zaraženih nema. Prema rečima doktora Aleksandra Čivovića, direktora Doma zdravlja, sve zdravstvene ustanove dobile su pravilnik prema kojem su dužne da postupaju u narednom periodu. Mesta za paniku nema. Šesti po redu festival nauke biće održan 13. i 14. marta u Tehničkoj školi Jovan Žujović u vremenu od 11 do 15 sati. Učenici svih obrazovnih profila ove školske ustanove predstavit će svoja zanimanja kroz razne praktične vežbe, prezentacije, oglede i simulacije. Veliki sportski događaj predstojećeg vikenda će se održati u našem gradu. Naime, Gornji Milanovac će sutra i u nedelju biti domaćin državnog prvenstva u streljaštvu i to A programa, koji podrazumeva olimpijske discipline u seniorskoj konkurenciji. Učešće su potvrdili između ostalih Zorana Arunović, Damir Mikec, Ivan Anđušić, Maksimović i mnogi drugi asovi ovog našeg trofejnog sporta. Svakako velika čast za Milanovac i Milanovčane. Ekipa fudbalskog kluba Metalac sutra putuje u Beograd, gde je u okviru 25. kola Prve lige Srbije dočekuje neugodna ekipa Žarkova. Liga je prilično ujednačena, tako da je u ovom, kao i u mečevima do kraja prvenstva, teško prognozirati ishod. Ipak, iz tabora Metalca najavljuju mušku borbu za izuzetno važna nova 3 boda. Nakon 2 uzastopna poraza u gostima od Ivanjice i na domaćem parketu od Banjice, igrači Metalac Kolorado u ponedeljak putuju u Sopot, gde će se u okviru 16. kola druge futsal lige Srbije sastati sa istoimenim protivnikom. U meču ova dva rivala u jesenjem delu sezone, igranom u hali Breza u okviru 5. kola, slavio je Kolorado rezultatom 6:3. Prema rečima dežurnog lekara, služba hitne medicinske pomoći u prethodno 24 sata obavila 25 pregleda, od čega 5 van ambulante hitne pomoći. Dežurnoj službi uglavnom su se javljali hronični bolesnici sa povišenim krvnim pritiskom. Lekari podsjećaju na važnost redovnog uzimanja propisane terapije i pravilnu ishranu. Do kraja dana očekuje nas umereno oblačno vreme, povremeno sa kišom, najviša temperatura 14 stepeni. Pratili ste GM Press.